I danas u Novom Sadu oblačno tokom čitavog dana sa mogućom kratkotrajnom slabom mestimičnom kišom. Jutros je u našem gradu izmereno 9 stepeni, a do kraja dana očekuje se maksimalnih 13 stepeni. Vazdušni pritisak je za skoro 25 milibara niži, što neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom. Osetljivim osobama i asmatičarima neće pogodovati ni porast vlažnosti vazduha, koja će do kraja dana iznositi i preko 90%. Danas duva slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Noć nad Novim Sadom pomalo oblačna, suva i topla. Porast vlažnosti vazduha tokom današnjeg dana usloviće sutra kišu od ranih jutarnjih sati. Ipak, sutra i dalje toplo. Jutarnja temperatura 8, najviša dnevna 12 stepeni. Sutra vetar slab, južni. Vazdušni pritisak i dalje daleko ispod normalnog. Koncentracija vlage u vazduhu nešto viša tokom dana, da bi do kraja dana opala i uslovila prestanak padavina u kasnim večernjim satima. Visoka vlažnost vazduha zadržat će se i narednih dana i usloviti promenljivo i kišovito vreme. Kiša će padati sutra skoro ceo dan. Kratak prestanak padavina meteorolozi najavljuju za sredu popodne. U četvrtak također kišovito. Od petka značajno hladnije sa temperaturama ispod 10 stepeni, što bi u noći između petka i subote moglo usloviti i pojavu snežnih padavina. Bez obzira na kišu, do srede ipak toplo, a sreda će ujedno biti i najtopliji dan u ovoj sedmici sa temperaturom i do 16 stepeni. Celzijusove skale. Do četvrtka jutarnje temperature između 7 i 9 stepeni, dok će od petka jutarnje temperature biti i u minusu. Najviše dnevne temperature do četvrtka u intervalu od 11 do 16, a u petak i subotu najviša dnevna tek od stepen do 2 iznad nule.